Javno preduzeće Put Krupanj nakon sumiranja rezultata njihovog rada tokom 2022. godine dalo je izveštaj o svemu onome značajnom što je urađeno. Na redovno održavanje puteva uloženo je 55,5 miliona dinara. U 6 mesnih zajednica se realizovalo pojačano održavanje puteva asfaltiranjem ukupno 7 km puta. Za urađene puteve utrošeno je 3,5 miliona dinara. Kada su u pitanju rečna korita i njihovo održavanje, u ove radove je uloženo oko 2 miliona dinara. Opština Krupanj je za javno preduzeće Put kao njegov osnivač izvršila nabavku kamiona Mercedesa sa opremom za zimsku službu i kombinovanu mašinu Skip sa priključnim uređajima. Planovi za 2023. godinu odnose se na dalje ulaganje u putnu infrastrukturu i na nove radove na atarskim putevima i rekama. Planirano je i uređenje šetališta uz reku Likodru u Krupnju, a radovi bi trebalo da budu završeni u prvoj polovini 2023. godine. Javno preduzeće